zato nas ima koji smo pravili velike planove, a smo se iznenadili da nisu ostvareni u velikom dijelu. Allah ti pokaže da ne bude po tvom. Ima nas koji smo tražili i na Allaha se oslonili i planove pravili, pa smo ih koliko toliko ostvarili. Ima nas koji smo planove pravili, pa smo se iznenadili koliko Allah otvorio više od onoga što smo planirali. Ima ih koji su ušli i izašli i dan danas, nakon što su dobro se izigrali i proslavili za Bajram, ne znaju jesu došli ili pošli. Ramazan koji svaki drugi mjesec, samo malo drugačija pravila kod njih bio. Allah od nas neće da budemo takvi. Allah za dobro nagrađuje dobri. I za zahvalnost daje novu blagodat. A kažu islamski učenjaci, zahvalnost na pokornost je pokornost. Zašto sve ovo govorim? Zato što ako je Ramazan nesto, Allah nije nesto. I mi smo dužni da mu se pokoravamo. I nećemo moći kao u Ramazanu, osim u nekim drugim periodima koji liče Ramazanu s aspekta da je tu olakšano nešto od dobrih djela. A ima i više tokom godine. Ili mjesta. Ali moramo se truditi. Moramo zahvalni biti za ono što je prošlo. Makar ne bilo kako smo planirali do nas i nije nam Allah se onom učinio, nikom se onom ne čini. I moramo se, braćo, veseliti, radovati. Ako smo radili, ako smo postili, ako smo klanjali, ako smo se trudili. Jer Allah subhanahu wa ta'ala nagrađuje svakog iskrenog, ispravnog borca, trudbenika, ne samo pobjednika. Ali onoliko koliko se trudio, nekog, poput onoga koji je pobjedio i druge pretekao. Ali nagrađuje sve. I imaš pravo, ako ne obavezu, da se nadaš nagradi. Osim ako si ti nešto pri sebi imao, a ne znaš ili znaš zbog čega ti Allah djela poništio, da Allah sačuva takvog stanja. A postoje skupine. Pa insan strahuje i nada se uvijek u svemu, pa i po ovom pitanju.